Narodna skupština Republike Srpske nastavila je svoju 11. sjednicu danas razmatranjem izveštaja glavne službe za reviziju javnog sektora i izveštaja o konsolidovanim financijskim izveštajima korisnika budžeta za prošlu godinu. Prethodno narodni poslanici raspravljali su o nizu zakona, među kojima su najzanimljivije i najuzbudljivije polemike izazvali zakon o zastavi, grbu i himni, zakon o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju, te izmjene krivičnog zakona koje se tiču rodnih imenovanja osoba. O radu Skupštine razgovaram sa poslanikom Partije demokratskog progresa, gospodinom Slavišom Markovićem. Gospodine Markoviću, evo danas smo vidjeli, rijetka je prilika da narodni poslanici raspravljaju u odnosu na raniji period o revizorskim izvještajima. Kako ste vi vidjeli ove koje je dostavio glavni revizor i generalno izvještaj u njihovom radu? Dobro, evo, vidjeli ste danas da smo imali priliku da raspravljamo o konsolidovanom izvještaju revizije za izvršenje budžeta, odnosno izvještaju revizije za ministarstva u Vladi Republike Srpske. Ono što je u samom startu, između ostalo, poražavajuće danas da nemate prisutne sve ministre iz Vlade Republike Srpske, iako se o njihovim izveštajima govore. Mislim da je u najmanju ruku trebalo iz dostojanstva danas prisustvo obezbijediti svih ministara, pa na kraju krajeva i predsjednika Vlade, jer se radi o reviziji ministarstava. Ono što je vidljivo iz ovih izveštaja je da niz nepravilnosti, nepoštovanje najviše kada govorimo o zakonu o radu, jer čini mi se da su svi u okviru svih ministarstava kršili prijem radnika u radni odnos, počeo od pripravnika, ugovora na određeno vrijeme, što je između ostalog jedan od ključnih sistemskih zakona, zakona o radu. Znači, sada se postavlja pitanje, ako ministarstva ne poštuju zakon o radu prilikom prijema radnika, kako će ga poštovati ovi niži organizacioni dijelovi? Čini se da je to jedna praksa koja se primjenjuje u Republici Srpskoj, da ono što je loše, lako se prihvati kao normalno, i evo imate situaciju da možda u nekim lokalnim zajednicama je niz kršenja procedura kad je u pitanju prijem radnika u radni odnos, a s druge strane opravdanje za njih je da, evo, i ministarstva su isto tako radili. Tako da mislim da je to jedna loša praksa koja se počela, čini mi se, primjenjivati u Republici Srpskoj. Ono što je, kao što ste rekli, dobra stvar da se o izveštajima glavne službe za reviziju raspravlja ovdje gdje bi trebalo, u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ali se postavlja i jedno logično pitanje. Ako smo imali negativne izveštaje koje je svih ovih godina prethodnih dostavljao glavna revizija, odnosno glavni revizor, situacija je da svi ti izveštaje koji su bili negativni, koji su između ostalog se raspravljali ovdje u Narodnoj skupštini Republike Srpske, po službenoj dužnosti poslati u tužilaštvo i da ništa se po tim izveštajima nije radilo. Ono što je poražavajuće, danas imate situaciju da niz zloupotreba koje imamo i svjedoci smo u šumama Republike Srpske, gdje su bili negativni izveštaji, a da niko o tim izveštajima nije postupao, odnosno niko nije odgovarao. I postavlja se pitanje kakva je funkcija glavne službe za reviziju ako oni konstatuju nepravilnosti, dokažu ih, dostavi ih ovdje gdje treba, a da tužilaštvo i MUP Republike Srpske ne postupe po tim izveštajima, odnosno drže ih u ladici. Šta to znači? Znači da je veliki utjecaj političkih partija, odnosno politike, na te izveštaje, odnosno na realizaciju po završenim revizijama. I još ono što je poražavajuće, vidjeli ste danas kada smo razgovarali, da one izveštaje koje imamo iz Ministarstva financija, konkretno koje nam dostavlja ministar Zora Vidović, koja kaže da je budžet stabilan, mi imamo situaciju da je blizu 400 miliona deficit budžeta za 2023. godinu, što je zaista poražavajuće, i da je samo Fond zdravstva Republike Srpske prenio obaveze neizmirene iz 2023. u 2024. preko 20 miliona, je što najbolji pokazatelj finansijskog stanja u Republici Srpskoj. Rekli ste nije se postupalo po revizorskim, negativnim revizorskim izvještajima za šume. Vidimo nakon intervencije predsjednika Republike da je zapravo čitav sistem krenuo, da su krenule smjene i tako dalje. Kako vi komentarišete taj način rješavanja stvari u šumama? Dobro, očigledno da je došlo do nekih političkih prepucavanja, odnosno disciplinovanja koalicijskih partnera prije svega, a ne izvještaja glavnih službi za reviziju. Posljedica ovih smjena su trvenje unutar vladajuće koalicije, a ne izvještaj i nepravilnosti koje su činile. Ako predsjednik Republike Srpske konstatuje tek sada da postoje organizovane bande u šumama Srpske nakon 15 godina na koje konstantno ukazujemo da su nepravilnosti, neregularnosti i zloupotrebe, onda je sasvim jasno šta je njegova namjera. Očigledno da je ovdje disciplinovanje koalicijskih partnera na sceni. Pretpostavljam da će se to završiti tako što će svi koalicijski partneri SNSD-a na rukovodećim mjestima u šumama Srpske biti smijenjeni, a da će doći kadrovi SNSD-a i da će to se tako i završiti. Biće interesantno da li će neko odgovarati. Ja sam prije dvije godine, kada je bio taj izveštaj negativan šuma Republike Srpske, konstatovao i razgovarao sa ministrom Minićem i tražio pitanje odgovornosti za ljude koji su smijenjeni
do danas niko nije odgovarao. Pa čak imali jednu situaciju da je direktor šumskog gazdica, čini se Sokolac, u vrijeme same kampanje bio uhapšen, s druge strane pušten je u vrijeme početka kampanje i pobjedio za načelnika. Šta to znači? Da je jako interesantno kako se te sve situacije odvijale, odnosno da i oni ljudi koji su bili procesuirani su imali određenu podršku građana. Neobjašnjivo, neshvatljivo, ali valjda je to danas samo moguće u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj. Kako će se PDP izjasniti u vezi sa ovim izmjenama zakona o zastavi, grbu i himni? To je prijedlog predsjednika Narodne skupštine, izazvao dosta polemika zbog praktično ponovnog isticanja simbola koje je Ustavni sud okarakterisao kao diskriminatorskim za druga dva naroda. Pa konkretno kada govorite o tom zakonu, vidjeli ste da je predsjednik Narodne skupštine predlagač tog zakona, između ostalog on je na uvodnom dijelu svoje diskusije rekao da je on garant čitave priče, odnosno da je ovaj zakon u skladu sa Ustavom. Kada govorimo o Partiji demokratskog progresa, mi ćemo imati sutra, kako je dogovoreno, glasanje, ja mislim da će biti u 14 časova, klub odbornika PDP-a zajedno sa predsjednicom će razmatrati navedenu tačku i negdje u 12 časova ćemo zauzeti stavove po pitanju svih ovih zakona koji su bili na 11. sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, tako da ne bi se sada izjašnjavao po pitanju tog glasanja, jer ćemo sutra zvanično imati stavove za glasanje negdje u 12 časova. A šta bi bio vaš neki lični stav? Pa ne bi ja iznosio svoje lične stavove, s obzirom da ćemo imati sutra zvanično stav političke partije i budite sigurni, evo, u tom nekom terminu i prije glasanja vam mogu reći, ali ne bi iznosio svoje lične stavove, s obzirom da imamo dogovor unutar kluba Partije demokratskog progresa, da sve one stvari, kada je u pitanju ovako i glasanje, izjašnjavanje, znači nakon zajedničkog sastanka kluba iznesimo i u javnost. Izvještaj o aktivnostima u vezi sa licima koje prijavljuju korupciju prema ovome sada prijedlogu izmjena zakona, praktično skupština neće razmatrati. Kako vi tumačite to da će tu nadležnost preuzeti Vlada Republike Srpske? Pa mislim da je to još jedan pokušaj da se daju krila korupciji u Republici Srpskoj. Zašto? Ako smo imali situaciju da o svim negativnim stvarima, pa između ostalog i o korupciji, raspravljamo ovdje u Narodnoj skupštini od danas, odnosno od usvajanja ovog zakona, to više neće biti u nadležnosti Narodne skupštine, nego će biti preneseno na Vladu Republike Srpske. A dovoljan podatak da se Bosna i Hercegovina i Republika Srpska nalazi na vrhu lestvice po prisutnosti korupcije je najbolji pokazatelj kolika je zaista istinska borba vlasti u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini da se bori sa korupcijom. Mislim da je to samo lažna slika koja se pokazuje samo u momentima kada to treba u vrijeme nekih predizbornih kampanja, političkih obećanja, ali da sistemski se borba protiv kriminala i korupcije ne osjeti ni u Bosni i Hercegovini, ni u Republici Srpskoj. I opet kažem, sve one poruke koje dolaze iz Europske unije, kada je u pitanju i put Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji, između ostalog, najveće zamjerke su na vladavinu prava, slobodu medija, suzbijanje korupcije, između ostalog to je nešto i što je međunarodna zajednica konstatovala da je u velikoj mjeri prisutno u Bosni i Hercegovini i postavlja se pitanje kako će se boriti oni ljudi protiv korupcije koji su na vlasti, jer upravo ta borba protiv korupcija bi njima sjekla krila i svela ih na neku zakonsku regulativu koja apsolutno njima ne odgovara. Imali smo sada situaciju, evo samo još možda jednu stvar da pojasnim, da su utvrđene niz nepravilnosti kada su u pitanju izborni procesi, s obzirom da su lokalni izbori završeni prije par mjeseci, gdje po važećem Šmitovom zakonu su izrečene određene kazne za lica koja su učestvovala u političkoj korupciji. I kako se to završava? Ako jednom licu koje je konstatovano da je vršilo političku korupciju se utvrdi da je politička korupcija bila prisutna, odnosno kupovina glasova, CIK izricao kaznene odrede u iznosu od 3, 5, 10 hiljada konvertibilnih maraka, ta lica su plaćala kaznu, a s druge strane su uzmali mandate. Znači da je to indirektna i podrška političkoj korupciji, znači onaj koji ima pare, koje je na vlasti, svoju prekršajnu prijavu, odnosno kaznu plati, a s druge strane zadrži mandat i nastavi dalje 4 godine da rukovodi budžetima. Da li ste vi za brisanje rodnog identiteta iz krivičnog zakona kako je predloženo ovdje na skupštini? Pa vidite, i taj zakon će između ostalo biti sutra u 14 časova na glasanju. Opet kažem, ne bi ništa iznosio svoje lične stavove po pitanju i tog zakona, s obzirom da ćemo imati sutra jasan stav, ali evo, ako budete tražili neke dodatne informacije, evo možemo sutra u nekom terminu prije glasanja kada bude moja zvanična stav našeg kluba. Izvještaj o napretku Evropske komisije konstatovao je da zapravo 7 mjeseci imamo zastoja od tog nekog poticaja koje je Evropska unija dala, dajući mogućnost da se otvore pregovori, praktično se ništa nije dogodilo. Kako vi komentarišete i kako gledate sada budućnost tog evropskog puta? Pa kada govorimo o evropskom putu, ja mislim da nema ni jedan političar u Bosni i Hercegovini koji će dati izjavu da nije za evropski put, ali suštinski i deklarativno su svi za, ali kada pogledate praktično, mislim da Bosna i Hercegovina ne ide u dobrom smjeru kada je put Evropske unije u smislu realizacije nekih, između ostalog, i prije 3 godine smo dobili nekih 14 prioriteta
koje je naloženo vlastima Bosne i Hercegovine i Republike Srpske koje bi trebali prioritetno riješiti kako bi se nastavio taj evropski put. Ako pogledate taksativno navedene te prioritete, vidjet ćete da se samo djelimično jedna stvar riješila, a to je izborni zakon i sprovođenje lokalnih izbora u Mostaru, što znači da o evropskom putu se samo deklarativno priča. I opet kažem, postavlja se istinski pitanje da li ova vlast na nivou Bosne i Hercegovine pa i Republike Srpske želi vladavinu prava i zakona ovdje u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj. Ako bi došlo do vladavine prava i zakona, mislim da bi najodgovorniji bili upravo oni, jer ovo prisustvo kriminala i korupcije u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini upravo njima pogoduje, kao što sam rekao, i u izbornim procesima, naravno i u toku rukovođenja određenim institucijama, jer kao što sam rekao, malo ćete naći ovdje ljudi koji su procesuirani za određene zloupotrebe, a mislim da bi imali na pretek lica koji bi trebali odgovarati za svoje kriminalne radnje koje su provodile u institucijama. Ko su ti kočničari koji su deklarativno zalažu za evropski put, a ne provode reforme koje bi zaista taj put i otvorile? Upravo oni koji su formirali vlast na nivou BiH. Ne možete mi reći da izborni zakon koji je bio toliko puta poslat u parlamentarnu skupštinu BiH da se usvoji, nije usvojen. Ko je mogla to da usvoji? Nije ga mogla sigurno usvojiti opozicija, nego vladajuća struktura na nivou BiH, i mislim da su i oni ključni kočničari, znači, koji usporavaju sve one procese, jer upravo što sam rekao, njima ne odgovara ovdje da dođe do vladavine prava, jer to bi upravo se kršilo sa njihovim principima, to je da korupcija cvjeta, što je primijenjeno, čini mi se, kao što sam rekao, i ovim izborima. Niko nije odgovarao prisustvo korupcije kada su u pitanju određene zloupotrebe u institucijama. Također nekažnjivo, vidjeli ste ovo izvještaj glavne službe za reviziju za institucije, niz negativnih izvještaja koje smo imali, niko nije odgovarao. I za zaista smatrate da ti ljudi koji rukovode tim procesima im odgovara vladavina prava? Ja sam siguran da ne, i oni su između ostalog i ključni kočničari kada je u pitanju put Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Hvala vam, gospodine Marković, na ovom razgovoru. Moj gost bio je narodni poslanik Partije demokratskog progresa u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gospodin Slaviša Marković.